Monte Carlo ima novog kralja. Nadalovih 8 godina dominacije na ovom terenu su prekinute. 46 pobjeda za redom na jednom turniru, istorija. Jedno od najvećih pobjeda Novaka Đokovića u karijeri, nema dilema. Ljubio je travu Wimbledona, sada ljubi što je malo teže podneti šljaku Monte Carla. Kakva pobjeda! 6-2, 7-6, pobjeda prvog tenisera sveta protiv petog. Onako po defaultu trebalo bi da bude favorit, ali zna se ko je i šta je Nadal u Monte Carlo. Đoković je ušao sa jasnim planom šta treba raditi i kako je došao do pobjede. Prvi set potpuno impresivno, poveo je 5-0, imao 5 set lopti. Yeah!